140 mladih muzičkih talenata takmičit će se na trećem internacionalnom Sirmium Music Festu koji se održava od 13. do 15. marta u Sremskoj Mitrovici. Festival je u Muzeju Srema sinoć svečano otvorila Svetlana Milovanović, zamenica gradonačelnika Sremske Mitrovice. Domaćin večeri bila je profesor klavira Cecilija Tomkić, ujedno i umetnički direktor festivala, a ovom prilikom učesnicima prijatan boravak u gradu na Savi, kao i puno uspeha na takmičenju, poželela je Margarita Vujović, takmičarski direktor festivala. Od prvog festivala smo već imali gosti iz Argentine, Slovenije, Rusije, Makedonije, Rumunije, Hrvatske, da je nabrajam, svi naše komšije također i iz Bosne i Hercegovine. Prošle godine nam Letonci bili, ove godine nam se pridružili Moldavije i Crnogora. Tako da je već svi tri godine takmičenje nosi međunarodni karakter. Ja smatram da festivali potrebne zbog okupljanja druženja dece, omladine, odraslih kolega koje mogu dosta da nauče slušajući svoje učenike, a također i učenike svojih kolega. A naročito interesantno kad se čuje dete, đaci muzičke škole iz drugih država, da se razmenjuju iskustvom, da se poslije možda nastave da se druže privatno. Smatram da je to jedna vrsta kvalitetnog druženja i u ovom vremenu i ovom svijetu to je veoma, veoma potrebno. Prve revijalne večeri koncert su održali pijanisti, ujedno i članovi žirija, Igor Grišin, profesor klavira na Univerzitetu za muziku i pozorište u Leipzigu u Nemačkoj, i Vladimir Mlinarić, profesor na Muzičkoj akademiji u Ljubljani u Republici Sloveniji. Ova dva profesora klavira na festivalu su prisutna od samog osnivanja. Ich bin hier schon zum zweiten Mal, was diesen Wettbewerb angeht, da bin ich wie gesagt schon zum zweiten Mal. Ja sam ovdje drugi puta što se tiče ovoga takmičenja. Ja, und ich bin da sehr glücklich über diese Möglichkeit hier mitwirken zu dürfen und in Serbien generell war ich schon mehrere Male und bin immer wieder sehr gern hier. Jako mi je drago da mogu sudjelovati na ovom festivalu kao član žirija, a inače sam bio više puta u Srbiji i jako mi je drago da se ponovo vraćam i da mogu dolaziti. Ja sam na ovom festivalu član kao član žirija već treći put. Dakle, utisci su jako, jako dobri jer je organizacija uvijek na visokom nivou. Možda jedina zamjerka je recimo klaviri koji bi mogli da budu recimo malo na višem, kako bi rekla, umjetničkom nivou, ne? Dakle, nažalost to za sobom povlači financijski nivo, ali to je nažalost razumljivo. Ima i drugih takmičenja na kojima se isto tako svira na ovako srednje dobnim klavirima recimo. Međutim, što se tiče organizacije, stvarno jako krasno, gospođa Cecilija i gospođa Vujović se jako trude. Zahvalni smo gradu Sremskoj Mitrovici koja podržava ovaj festival i naravno države Srbije koja isto tako podržava. Ja sam član žirije ne samo ovdje u Sremskoj Mitrovici, nego i u Beogradu prošle ili preprošle godine i u Nišu, tako da sam, mogu reći da dobro poznajem situaciju pijanizma u Srbiji i jako sam, mogu reći da je jako visok nivo. Naročito sam bio iznenađen radom u Nišu. Jako bih pohvalio isto tako Novosadsku školu Isidor Bajić koja je uvijek davala vrhunske pijaniste. Mogu da stvarno, budući da sam, evo desilo se da sam bio par puta i član žirija u Rusiji, tako u Hrvatskoj i u Italiji, mogu reći da je stvarno jako, jako visok nivo pijanizma u Srbiji. Pored Mlinarića i Grišina, takmičare na festivalu ocenjivaće još 12 eminentnih profesora, pijanista i umetnika iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Srbije, a takmičenje će se odvijati u tri kategorije – klavir solo, klavir duo i duvački instrumenti. Proglašenje najboljih biće 15. marta u dvorani Muzeja Srema. Organizaciju ovog događaja podržali su udruženje Sirmium Gradus ad Parnasum uz podršku grada Sremska Mitrovica i Autonomne pokrajine Vojvodine, Muzička škola Petar Krančević i Centar za kulturu Sirmium Art.